Gospodine potpredsjedniče, dame i gospodo poslanici, predstavnici vlade. Pred nama je zakon o zaštitniku ljudskih prava i sloboda za kojeg sada u ovoj formi nakon svih onih amandmana o kojima je govorio gospodin Pinjetić možemo da kažemo da zaista jeste zakon koji u najvećoj mogućoj ili najvećoj, ali ne baš najvećoj mogućoj mjeri, ispunjava ono što jesu evropski standardi i potreba da se uradi u uobličavanju ovog zakonskog akta i na taj način i definisanju rada i načina funkcionisanja zaštitnika. Međutim, ono što moram da naglasim na početku jeste činjenica da je prvo, Crna Gora previše dugo čekala novi zakon o zaštitniku ljudskih prava i sloboda, da je Crna Gora previše dugo čekala zakon o zabrani diskriminacije, da je zakon o zabrani diskriminacije jako dugo prolazio od faze radne verzije do faze nacrta, nakon toga do faze predloga i do Skupštine Crne Gore. Mislim da se radi o periodu od godinu i po dvije i da danas, nakon ovog teksta zakona o zaštitniku ljudskih prava i sloboda, možemo da se složimo sa onim o čemu sam govorila i na sjednicama odbora, da predlogom zakona o zabrani diskriminacije nismo bili uradili sve ono što je neophodno, da zaista obezbijedimo da sve preporuke Saveta Evrope broj 2 i broj 7 budu ispunjene na način da se kaže da je Crna Gora obezbijedila institucionalni mehanizam i zakonske okvire za jednu ozbiljnu i zaista istinsku borbu protiv diskriminacije. Danas mogu da kažem da smo sve ono što nismo unijeli u zakon o zabrani diskriminacije, a što jesu u cijelom kontinuitetu priče o zakonu o zabrani diskriminacije, bile sugestije i Venecijanske komisije, ali i prije svega kluba poslanika Socijalističke narodne partije, unijeli u zakon o zaštitniku ljudskih prava i slobode i na taj način zaokružili jedan zakonodavni okvir koji će obezbijediti da ono što jeste uslov broj 7, a tiče se kvalitetne borbe protiv diskriminacije i primjene ovog zakonodavnog okvira i napravimo na način na koji se od nas očekuje i koji nam je preporučen u mišljenju Evropske unije. Ono što dakle moram da naglasim, mogli smo, čini mi se, da prevaziđemo ovo ranije, mogli smo da dođemo u poziciju da nam ovo ne bude sedmi uslov, samo da smo na vrijeme radili zakon o zabrani diskriminacije, samo da smo na vrijeme istovremeno u proceduri imali i u formi radne verzije i nacrta i predloga oba zakona. I zakon o zaštitniku ljudskih prava i sloboda i zakon o zabrani diskriminacije. Međutim, bilo je što je bilo, konačan cilj je ostvaren, činjenica da ovim zakonom u konačnom zaokružujemo sve ono što nismo prethodno uradili u julu donošenjem zakona o zabrani diskriminacije nam stvara uslove da, makar što se zakonodavnog okvira tiče, obezbijedimo da do kvalitetne zaštite ljudskih prava dođe i da do kvalitetne zaštite ljudskih prava, naročito iz oblasti diskriminacije, dođe, odnosno da obezbijedimo mehanizme za to. Naravno, nakon što mi završimo ovaj dio priče u parlamentu, ide onaj teži dio priče, a to je primjena. I ja podsjećam također na nešto što nismo uradili prošle godine i čega se plašim da nam može biti problem ove godine. A to je potreba da se za rad institucije zaštitnika ljudskih prava i sloboda obezbijede odgovarajući finansijski, materijalni i ljudski resurs. Podsjetit ću da je klub poslanika Socijalističke narodne partije Crne Gore predložio prošle godine amandmane na budžet za 2010. godinu u okviru kojih je bilo predloženo da se iznos od oko 120.000 eura poveća za instituciju ombudsmana u dijelu obezbeđivanja uslova za primjenu zakona o zabrani diskriminacije. Podsjetit ću također da smo došli u poziciju da kada smo usvojili zakon, ombudsman kaže mi danas nemamo uslova zbog toga što nemamo finansijske i kadrovske potencijale da to radimo, ali zbog toga naravno što ovaj zakon koji danas donosimo nije bio donijet, pa ombudsman nije ni imao ovlašćenja koje smo mu dali onim drugim zakonom. Podsjetit ću također da smo ovih dana na Odboru za ljudska prava razmatrali predlog budžeta za instituciju zaštitnika za 2011. godinu i da tu nismo otišli ni korak napred odnosno na ono što je prethodna godina i da Ministarstvo financija nije uzelo u obzir sve ono što je bila preporuka i Ministarstva za ljudska i manjinska prava koje je ozbiljno sagledalo potrebe u finansijskom smislu primjene ovog zakona, kao ni ono što je bio zahtjev institucije zaštitnika u dijelu potreba za finansijskim sredstvima za sljedeću godinu. Naglašavam da je u fiskalnom obrascu koje je vaše ministarstvo poslalo uz zakon o zaštitniku ljudskih prava i sloboda definisano da je za primjenu ovog zakona za 2011. godinu neophodno da obezbijediti 1.084.000 eura.
da je predlogom budžeta predviđeno za instituciju ombudsmana 483 hiljade eura, a da je ombudsman svojim zahtjevom tražio 869 hiljada. To su razlike koje su upečatljive i koje nas ponovo navode na razmišljenje da li će sada ne ono što je bilo u našoj nadležnosti, jer smo mi ono što je bilo u našoj nadležnosti odradili i vi prihvatajući, predlažući zakon koji kvalitativno bolji i prihvatajući amandmane koje su ga učinjali još boljim i mi nakon toga kada budemo usvajali ovaj zakon i da li će onda Ministarstvo finansija nerazumijevanjem potrebe da institucija ima uslove da primjenjuje zakon u dijelu nadležnosti koje su im dali, učinjeti da nam onaj dio koji je važan, a koji jeste preporuka Evropske unije, bude sporan zato što onoj instituciji koje smo dali ovlašćenja nismo dali mogućnosti da radi to što treba da radi. Ja naravno neću podsjećati na sve što piše u mišljenju Evropske unije, ali ono što moram da naglasim jeste rečenica u kojoj se kaže za ombudsmana postojeći financijski i ljudski resursi nisu dovoljni za efikasno vršenje zadataka koje ombudsman ima i tako dalje i tako dalje. Ono što naravno na kraju ove priče želim da naglasim jeste da smatram da smo zaista izmjenom osnovnog teksta koji u načelu održavao potrebe postigli ono što je bio cilj, a to je da uvažimo evropske standarde. Ja moram naravno prije svega da promovišem ono što su bili amandmani Socijalističke narodne partije i koji su prihvatanjem predlagača postali sastavni dio zakona, prije svega u činjenici da smo obezbijedili da konačno imenovanje zamjenika zaštitnika ne zavisi od volje ni jednog predsjednika Skupštine, jer ukoliko zaštitnik ispuni sve uslove koje treba prilikom predlaganja zamjenika, predsjednik Skupštine će u definisanom roku morati to da stavi na dnevni red Skupštine, a znamo da već pola godine imamo čekanje jednog amandmana koji se danas desio od strane jednog kluba iz ove Skupštine, kojim su se kreirale slike potrebnog zamjenika, a ne onoga što zaista treba instituciji. Ono što je također upečatljivo, što smatram velikim doprinosom u promjeni teksta zakona, jeste činjenica smo konačno u dijelu zaštite od diskriminacije zamjeniku dali ovlaštenje da pokreće sudski postupak i da se kao miješač pojavljaju u parnici kada je u pitanju zabrana diskriminacije, naravno uz saglasnost diskriminisanog lica. Na taj način smo obezbijedili i ono što jeste bilo i preporuka Savjeta Evrope u onim preporukama broj 2 i broj 7 kojima se i definiše što zakoni treba da sadrže, ali jesmo i ono što je bilo jedno od osnovnih primjedbi i Venecijanske komisije. Na taj način smo obezbijedili da i ukoliko druge institucije ne obave svoj posao, zaštitnik može na kraju da riješi ono što je u njegovom dijelu i da u okviru pokretanja sudskog postupka obezbijedi zaštitu diskriminisanog lica. Ono što također smatram jako bitnim je činjenica da je kroz prihvatanje naših amandmana institucija zaštitnika makar djelimično dobila finansijsku nezavisnost ili je dobila finansijsku nezavisnost na isti način na koji je dobila državna revizorska institucija iz razloga što više neće direktno predlagati svoj budžet Ministarstvu financija i biti dovedena u poziciju ipak finansijske zavisnosti, jer u odnosu na nekog, u odnosu na koga može da djeluje, mora da zavisi u dijelu određivanja sredstava, jer će to sada raditi nadležni odbor. Ono što je meni također jako bitno je činjenica da smo ispoštovali kroz amandmane Socijalističke narodne partije i preporuke Venecijanske komisije o potrebi posebnog dijela izvještaja zaštitnika koji sadrži izvještaj o stanju u oblasti diskriminacije i naročito onog dijela koji se tiče analize sprovođenja zakona kao i mjera potrebnih za bolju borbu protiv diskriminacije, jer ćemo na taj način imati u kontinuitetu zaista i od onog koji je relevantan zato što se bavi tim poslom sliku toga koliko se kvalitetno sprovodi zakon, a i mi onda nekakvu realnu predstavu o tome da li je potrebno i dalje nešto mijenjati i unapređivati u zakonskom okviru. Na kraju predložili smo i da izjednačimo službu zaštitnika sa službom Ustavnog suda, zato što smatramo da ukoliko su zamjenik i zaštitnik u tom nekom finansijskom smislu izjednačeni sa ovim službama, potrebno je to uraditi za one koji treba da rade najveći dio posla u ovoj instituciji. Na kraju želim da se zahvalim akciji za ljudska prava i inicijativi Mladi za ljudska prava koji su svojim aktivnostima
aktivnostima u donošenju ove dva zakona poprilično pomogli, čini mi se, i predlagaču, a i svim poslanicima da na kvalitetan način sagledamo suštinu ovog zakona. Naravno, potrebno je zahvaliti se zaista i svim nevladinim organizacijama koje su u ovom periodu organizovale okrugle stolove na ove teme, jer smo taj način kvalitetno razmijenili mišljenje, čini mi se, došli do onoga.